Danas sam imao priliku da posjetim vojni aerodrom Knjaz Danilo u Golubovcima i onako da se uvjerim u kapacitete vazduhoplovstva Vojne Crne Gore, u ono što su svakodnevni, ja da kažem, možda ne toliko svakodnevni, nego u nekoj daljoj perspektivi izazovi i problemi sa kojima se suočavaju. Naravno, kojih uvijek postoji, ali svakako sam se uvjerio u visok stepen profesionalizma pripadnika vazduhoplovstva Crne Gore. Uvjerio sam se u sve ono što su radili u godinama za nama, posebno kada se radi o takozvanoj misiji 3, dakle pomoć i podrška drugim institucijama, kada su u pitanju velike nepogode, požari, kada je u pitanju traganje i spašavanje, i čini mi se da su onako svi kapaciteti na zavidnom nivou. Kada se radi o izazovima, ima i njih, tu se prije svega radi o kadrovskim izazovima, pokušavanju Vojske Crne Gore da zadrži kvalitetne kadrove koje u ovom trenutku ima. Naravno, to nije tako lak izazov u današnjem vremenu i mi ćemo se ispred Ministarstva odbrane u narednom periodu i 44. vlade Crne Gore posvetiti prije svega tom problemu, ne samo u segmentu vazduhoplovstva, nego i svim ostalim segmentima, i smatram da to treba da bude jedan od prioriteta rada Ministarstva odbrane i 44. vlade, prije svega kroz nešto što je unapređenje uslova života i rada pripadnika Vojske Crne Gore, pa i samog vazduhoplovstva, ali naravno i nešto što su uslovi savršavanja, obuke i negdje prenošenja tih iskustava koja budu dobili u nekim drugim centrima, recimo u akademijama u Grčkoj i na drugim mjestima, u odnosu na zadatke koje budu dobili unutar formacije Vojske Crne Gore. U svakom slučaju, još jedan put zahvalnost svima koji su mi danas priredili ovu prezentaciju. Kao što sam rekao, uvjerio sam se u značajne kapacitete koje imamo i u nekom budućem periodu ćemo se truditi da te kapacitete maksimalno unaprijedimo i da uvažimo ono što je, ajde da kažem, veliki trud i napor pripadnika vazduhoplovstva, da to bude na ovom nivou koje smo svjedočili danas. Od mene kao novog ministra odbrane sve pohvale i naravno podrška da se i dalje nastavi u ovom pravcu, a na nama je da obezbijedimo neophodne uslove kako bi muškarci i žene koji bitišu i rade u vazduhoplovstvu Crne Gore imali pravu podršku da nastave ovim putem.